Nabavke medicinske i zaštitne opreme u vrijeme pandemije pokazale su se kao plodno tlo za kriminalne i koruptivne aktivnosti. Kantonalno tužilaštvo Tuzla vodilo je tri istrage u vezi sa javnim nabavkama. Dvije koje se tiču izolatorija u Srebreniku i Tuzli su zatvorene jer nema dokaza o zloupotrebama. Istraga u slučaju nabavke zaštitne opreme civilne zaštite TK još je otvorena i čeka se tužilačka odluka. Tužilaštvo Tuzlanskog kantona provjerava ugovore kantonalne uprave civilne zaštite, potpisane u martu 2020. godine. Šest ugovora se tiče nabavke zaštitne opreme za medicinske ustanove, ukupne vrijednosti 360.000 maraka. A radi se o nabavci određenih zaštitnih odjela od strane kantonalne uprave civilne zaštite grada Tuzlanskog kantona. Dakle, u skorije vrijeme ćemo donijeti tužilačku odluku, provjere su sve okončane, potrebno je da se analizira materijalna dokumentacija, sve izjave i ono što nam je dostavljeno od strane SIPE, tako da ćemo u skorije vrijeme donijeti odluku i u tom predmetu. Iz civilne zaštite Tuzlanskog kantona kažu da je sve rađeno po zakonu, te da je svaki ugovor imao više filtera prije samog potpisa i nabavke sporne opreme. Nisu našli ništa. Znači, ovdje ja kažem, ja stojim čvrsto iza svog onog prvo ljudskog stava. Znači, ovo što sam rekao malo pre, svi koji su uzeli, pa evo ja prvi, moraju hitno odgovarati. I samo je bilo sporno samo starom, jer dva dana je traja naša pošiljka išla brzom poštom, taj ugovor prema njima da oni potpišu, pošto smo mi već potpisali, čim su ljudi potpisali, oni su nama poslali robu. U martu i aprilu, kaže Jovanović, bilo je skoro nemoguće nabaviti zaštitnu medicinsku opremu. Posebno nije bilo mogućnosti spuštanja cijene, već se radilo po principu koliko se traži, toliko i plati. Da smo mi krenuli nabavku, sve zemlje Evropske unije, Kina čak, zabranila izvoz medicinske zaštitne opreme. Bilo gdje. Znači, mi nismo mogli nabaviti nigdje napolje. Čak su Kinezi u jednom momentu došli u Anou, ova firma koja se bavi zaštitnom opremom, koja se nalazi u Bistarcu, ovdje kod, između Tuzla i Lukavca, i otkupili svoje maske koje su prije toga prodali Anoj. Mi smo mislili tu nabaviti maske, međutim, kad smo došli, Kinezi su došli, otkupili sve i vratili nazad u Kinu. Tužilaštvo je radilo istragu i o karantinskim objektima Uprave civilne zaštite, koja je zatvorena bez podizanja optužnice. Zatvorena je i istraga protiv gradonačelnika Srebrenika u dva slučaja, otvaranje izolatorija i nabavka dezinfekcionih tunela. Iz argumenata koji sam iznio i dokumentacije koju posjedujem, niti u jednom postupku od svih pomenutih nisu pronađeni niti minimalni elementi počinjenog krivičnog djela. Sve je rađeno potpuno zakonito i legitimno. Protiv Omerovića je bilo nekoliko podnesenih anonimnih prijava. Sve su od tužilaštva odbačene kao neosnovane. Gradonačelnik tvrdi da iza svega stoje politički protivnici i neistomišljenici.